11. godinu za redom Ozren Gora spremno će dočekati planinare, sportiste, rekreativce i sve ljubitelje prirode koji će učestvovati na ovogodišnjem Ozrenskom planinarskom maratonu. Na posljednjem sastanku organizacionog odbora manifestacije zaključeno je da su već sve pripreme, među kojima je najvažnije uređenje i markiranje staza, uspješno privedene kraju. Što se tiče ovogodišnjeg maratona, znači izvršeno je nekoliko izmjena na stazama, tako da preporučujemo svima prije polaska na stazu da se dobro upoznaju sa stazama. Ove godine znači uvodimo jednu novu stazu koja je negdje naginje, znači spada u težu kategoriju, znači negdje oko 70 km mogla biti njena dužina, tako da to je novitet u odnosu na prethodnu godinu, a pored te znači staze dalje imamo znači one redovne staze koje su namijenjene za sve učesnike, znači od u skladu sa njihovim psihofizičkim sposobnostima, to su staze znači zadovoljstva od 6,2 km, tako da idu dalje staze od 20-ak, 30-ak do 40 i ona kraljica staza ultramaraton od 100 km, znači to su staze koje ove godine imamo ponudu, znači za svakoga u skladu sa njegovim psihofizičkim sposobnostima. Staze kao i svake godine se uređuju, ponovo se znači obilaze, markiraju, ove nove dionice su iznova markirane, tako da dosta dobra je markacija i bolja svake godine, znači u odnosu na prethodnu. Ove godine smo dosta postavili novih putokaza, tako da ima poboljšanja u odnosu na prethodnu godinu, mnogo tih putokaza koji će svakako učestnici pomoći na stazama. I ove godine očekujemo povećan broj učesnika. Prošle godine smo oborili neki rekord što se tiče maratona. Ove godine očekujemo da ćemo oboriti i taj rekord bar za 100-tinjak više učesnika u odnosu na prethodnu godinu. Tako da svakako na Ozrenu u tom momentu će se naći u sklopu te manifestacije koja traje 3 dana. Znači proći će nekoliko stotina učesnika. Tako da očekujemo znači povećanje svakako. Što se tiče najava, najava ima sa raznih krajeva, iz inostranstva, iz Mađarske, znači učesnici koji svake godine dolaze, također iz regije, iz okruženja, iz Srbije naravno, iz Republike Srpske Federacije, tako da očekujemo i ove godine znači mnoštvo planinarskih društava, rekreativaca, pojedinaca, porodičnih ljudi koji dolaze sa svojom djecom da prošetaju i uživaju u prirodi Ozrena. Ozrenski planinarski maraton tradicionalno počinje petkom uveče takmičenjem u pripremanju Ozrenskog zlatnog kotlića i druženjem u kampu u Kaluđerici na Ozrenu. Znači, priprema se mrsna hrana, obaveze takmičara, ekipa koji se budu prijavili za takmičenje samo da obezbijede namirnice, da dođu na kotlić, da se družimo, a organizator će obezbijediti drva i stručni žiri koji će da ocijeni način pripremanja i da izabere Ozrenski kotlić 2015. godine. U okviru samog takmičenja bit će obezbijeđena i muzika koja će, vjerujem, popuniti atmosferu da se družimo duboko u noći, da budemo spremni za sutradan, odnosno za oni koji budu htjeli da idu na staze. Za sve učesnike su obezbijene diplome, a bit će izabrane prve 3 nagrade u vrijednosti 150 prva, 100 maraka druga i 50 maraka treća nagrada. Znači, te nagrade su u okviru finansijskog plana, nisu nešto velike, ali i ne treba da bude cilj ovog takmičenja da osvajanje neke nagrade, nego rekao sam ovo druženje i da se svi osjećamo zadovoljno da nam uspije ta manifestacija i pozivam i ovaj put sve učesnike koji planiraju da izađu za svojim društvom, da se družimo, da uzmu učešće u pripremanju ovog Ozrenskog kotlića. Organizatori Ozrenskog planinarskog maratona su opština Petrovo, javna ustanova Kulturno-turistički i sportski centar i planinarsko društvo Ozren Kraljica 883. Pomoć će im i ove godine pružiti i planinari iz Doboja. Planinarsko ekološko društvo Preslica iz Doboja će i ove kao i svake druge godine da učestvuje na ovom maratonu, što nam je veoma drago, a i kao i svi ovi ostali godina pomoć ćemo u organizaciji samog maratona s tim da ćemo naći ljudstvo da pokriva 2 kontrolne tačke koje se nalaze u Preslici i na Konopljištu. Time ćemo na nekakav način da damo doprinos i da pomognemo našim dobrim prijateljima iz Petrova oko same organizacije maratona.
Dakle, na Ozrenu će se narednog vikenda održati manifestacija koja je već postala brend opštine Petrovo, a svi oni koji žele biti dio ove divne priče dobrodošli su na Ozren Goru od petka 5. juna popodne do nedjelje 7. juna. Pozivamo sve učesnike da dođu i provedu jedan nezaboravan vikend na Ozrenu u tom periodu sa mnoštvom sadržaja, znači pratećih manifestacija, ne samo maraton, znači mnoštvo je tu pratećih sadržaja manifestacija koje će svakako oduševiti svakog posjetioca i nadamo se sa lijepim utiscima da će otići sa Ozrena.